Nakon letnje pauze u odbojkaškom klubu Vojvodina NSM-e, nakon današnjeg sastanka, počinju trenažni proces. Odbojkaše u avgustu čekaju lekarski pregledi i treninzi u Novom Sadu. Se tiče ekipe, naš tim je doživio neke promjene u odnosu na prošlu godinu, u smislu da je prvi korektor Premović napustio klub i postao član italijanske ekipe Padova. Na toj poziciji smo tu u nekom traženju nekog rešenja za njegovu alternativu. Imam tu određeni broj mladih igrača koji mogu to da urade, ali vidjet ćemo vremenom kakve ćemo odluke donijeti za tu poziciju. Što se tiče ostalih igrača, oni koji su igrali i nosili igru su tu. Znači, oni će i naredne sezone igrati za Vojvodinu. Nastojaćemo da ekipa bude što jača, da budemo spremni ono što nas očekuje. Znači, to je borba za oba domaća trofeja i kvalifikacije za Ligu prvaka. Marić je istakao da će nastojati da pripremni period odrade radno i disciplinovano, te da je cilj da tim bude još jači. Možda će biti nekih izmena i promjena zato što je došao nov trener, doduše i prošle godine je radio sa nama u pripremnom periodu, ali očekujem težak rad, očekujem da se gradi temelj za predstojeću sezonu i ono što je najbitnije jeste da se ove godine mora pripremiti mnogo bolje nego za prethodne zbog toga što mi branimo najveći trofej, a to je titula. Odbojkaši će u septembru otputovati u Bugarsku na drugi deo priprema za prvenstvo koje počinje u oktobru.